Kako javljaju Telegram kanali koji prate sukob u Nagorno-Karabahu, u borbu su se uključile artiljerijske jedinice jermenskih snaga, a u zoni borbenog dodira odjekuje veliki broj eksplozija. Kako javljaju ratni dopisnici, na bojnom polju prisutni su borbeno-izviđački i kamikaza dronovi. Prema prvim nepotvrđenim podacima, nastradalo je 6 pripadnika azerbejdžanskih bezbednostnih snaga. Glavni grad Međunarodno nepriznate republike Arkah Stepan na Kert je trenutno pod artiljerijskom vatrom. Na društvenim mrežama objavljen je video materijal koji prikazuje dejstvo visokopreciznim projektilom TRG-300 Kasirga kalibra 300 mm po raketnom sistemu TOR-M2KM koji se nalazio u sastavu PVO Stepana Kerta. Podsjetimo, Azerbejdžan je danas pokrenuo antiterorističku operaciju lokalnog karaktera u Nagorno-Karabahu radi uspostavljanja ustavnog poretka, saopštilo je Ministarstvo odbrane Republike.